Razvoj informacionih tehnologija i informacionog društva od izuzetnog je značaja za socijalno-ekonomski napredak Republike Srpske, što su vlada i resorno ministarstvo odavno prepoznali, osnivanjem Agencije za informaciono društvo, prve javne ustanove ovog tipa u Bosni i Hercegovini. Infoteh postaje jedna od najznačajnijih smotri daljnjeg razvoja informaciono-komunikacionih tehnologija, naglasio je ministar nauke i tehnologije Republike Srpske Jasmin Komić nakon otvaranja 10. međunarodnog naučno-stručnog skupa na Jahorini. Mislim da je skup veoma značajan zbog vrlo velikog broja učesnika, kvalitetnih radova. Mislim da je i veliki broj stručnih radova koji će naročito uticati na inovativnost, tako da sam ja uvjeren da će razvoj, da će ovaj skup doprinijeti daljem razvoju informacijno-komunikacijonih tehnologija i informacijonog društva na ovom prostoru. Ove godine na simpozijum je prijavljeno više od 300 radova, od kojih je prihvaćeno 211 autorskih i 43 studentska rada. Predsjednik programskog odbora Infoteha Slobodan Milojković istakao je da je ovaj skup veoma važan za dalji rad i napredak studenata elektrotehnike. Mogu vam reći kad su u pitanju studentski radovi da je interesovanje bilo veliko i da se radi o vrlo kvalitetnim radovima i da se ti radovi i ti rezultati motivišu studente da rade, a sve im se to ceni i bode kod dobijanja različitih vrsta stipendija, pomoći koje pruža Republika Srpska studentima iz ove oblasti. Na simpozijumu ove godine učestvuje 506 autora koji dolaze iz 97 institucija i 8 država. Infoteh Jahorina održava se od 2001. godine i do sada je u njegovim okvirima predstavljeno oko 1439 radova. Na ovogodišnjem simpozijumu bit će dodijeljena priznanja, povelje i plakete ljudima koji su osmislili i realizovali ovaj projekat i doveli simpozijum na sadašnji nivo. Otvaranju simpozijuma Infoteh Jahorina 2011 prisustvovali su i pomoćnici ministra za nauku i tehnologiju Vinko Bogdan i Gordan Vukelić, kao i predstavnici lokalne vlasti.